činjenica. Gospodine Bečirović. Prvo treba konstatovati da osim ratne štete koja je nanesena Bosni i Hercegovini, postoji i činjenica da, evo, kao član državne istražne komisije za ispitivanje donacija, da mi ne znamo gdje je 7 milijardi maraka završilo, a koje su došle u posljeratnom periodu u Bosnu i Hercegovini. Da je taj novac implementiran u razvojne projekte, danas bi ovdje bila Švicarska, a ne jedna siromašna zemlja. Druga stvar, kada govorimo o realizaciji obećanja i pokušaju kolege Genca da prebaci odgovornost na drugi dio koalicije, ja moram reći da je SDA također i indirektno, ali i direktno odgovorna zbog čega je Nikola Špirić ovako radio u zadnje 4 godine. Pazite, sve ove izvještaje o kojima smo govorili u parlamentu, SDA je glasala za te izvještaje Nikole Špirića i omogućila da on ovako radi. Mi na ovim izborima moramo zaustaviti taj podanički odnos prema rušilačkoj politici Milorada Dodika. Nema više pruda, nema više aminovanja izvještaja predsjedavajućeg vijeća ministara da on ruši državu. Zašto je SDA pristala na činjenicu da smijeni svog ministra Tarka Sadovića, a SNSD nije nikoga promijenio od svojih ministara, iako svi znamo da je Nikola Špirić najodgovorniji u tom vijeću ministara zajedno sa ministrima? Ne. Samo je SDA smijenila svog ministra, a predsjedavajući vijeća ministara nije nikome odgovarao. I kada sam ja predložio jedan zaključak koji će možda sve razjasniti na kraju ove emisije, ja sam predložio početkom 2009. parlamentarnoj većini zaključak. Ako vijeće ministara u 3. godini svog mandata ne realizira čak i svoj skromni i sopstveni plan za 2009. godinu, da na kraju 2009. godine razgovaramo o odgovornosti tog vijeća ministara. Odbili su kolektivno taj zaključak. Znači, kakva je to bila poruka Nikoli Špiriću i ovom vijeću ministara? Radite kako hoćete, nikakve odgovornosti nemate. Mi u zakonodavnom organu vlasti koji smo vas birali ne možemo vam ništa, a vi možete da radite šta hoćete. I zbog toga su kolone ljudi koji čekaju danas vize. Kada su Srbijanci, Makedonci, Crnogorci dobili vize, Bosanci i Hercegovci su jedini uz Albaniju ostali ovdje u regionu. Zašto? Da nemaju Zašto, vize. Pa upravo prije svega zbog aktuelne vlasti u Bosni i Hercegovini koja nije razriješila svoj dio problema. Sada će neko reći jest onaj drugi dio koalicije. Ne, trebalo je smijeniti Nikolu Špirića u decembru prošle godine kada smo taj skandal doživjeli. Kada smo doživjeli borbe unutar vijeća ministara, kada da ne pominjemo sve te silne afere. Da.